Nakon što je predsjedništvo DNS-a u subotu odlučilo da raskine koaliciju sa SNSD-om, sinoć je u Banja Luci uslijedio sastanak SNSD-a i ostalih koalicijonih partnera. Lider SNSD-a Milorad Dodik tada je poručio da je odluka DNS-a ishitrena i jasno rekao da će oni koji prave probleme biti smijenjeni. Poručio je i da će do jučerašnji koalicijni partneri sačekati izjašnjenje DNS-ovih odbora. Neko naravno ostaje s nama, imat ćemo i nastavit ćemo dalje da radimo i punom kapacitetu dosadašnjih odnosa, a ukoliko neko izađe, naravno da ljudi i kadrovi sa tog prostora, bez obzira na koje funkcije se nalaze iz te opštine, naravno neće više moći da ostanu na tom. Mi smo isto odlučni da mjere neke odgovornosti vezano za kadrove iz DNS-a već sutra u toku dana riješimo neke od ljudi, odnosno postavljenja koji su pravili problem odnosno u radu same koalicije i to ćemo učiniti saglasni tome već u toku sutrašnjeg dana ili evo možda utorak najkasniji. A smjene se očekuju već danas i sutra. Mediji licitiraju imenima. Srpska info objavila je da su prvi na listi za smjenu sljedeći kadrovi DNS-a. Marko Ačić, vede direktora sekretarijata za raseljena lica i migracije, Mirko Sovilj, vede direktora Prijedorske bolnice Mladen Stojanović, Marko Kubatlija, vede direktora Poreske uprave u Istočnom Sarajevu, Saša Panić, direktor poslovne zone Incel, Siniša Nikić, direktor psihijatrijske bolnice Jakeš, Diko Cvjetinović, direktor komunalca Bijeljina, Slavko Dangubić, izvršni direktor Elektrohercegovine, Jovica Vlatković, izvršni direktor Elektroprivrede Republike Srpske, Dragiša Vidaković, izvršni direktor Rudnika i termoelektrane Ugljevik, Srđan Radulj, zamjenik direktora Rugipa, Boris Krčmar, pomoćnik direktora Rugipa, Nikola Knežević, pomoćnik ministra uprave, Ljiljana Ivančević, pomoćnik ministra zdravlja, Nada Jovanović, direktor turističke organizacije Republike Srpske, Darko Barašin, član Komisije za hartije od vrijednosti, Dragana Vukčević, izvršni direktor za proizvodnju u šumama Srpske, Dragan Romčević, direktor Nacionalnog parka Kozara, Slaven Dujaković, direktor Agencije za osiguranje, Ognjen Vučen, izvršni direktor Aerodroma Republike Srpske, Radana Daljević, direktor sekretarijata za zakonodavstvo, Nataša Kostić, pomoćnik ministra saobraćaja, Ranka Vukaljević, sekretar ministarstva saobraćaja, Dragana Čađo, sekretar u Ministarstvu uprave i lokalne samouprave, Nikola Spasojević, pomoćnik ministra privrede i preduzetništva, Siniša Gavrić, izvršni direktor Autoputeva Republike Srpske. Iako mediji navode da se ovim ne završava krug jer će bez fotelja ostati i direktori škola i drugih javnih ustanova ukoliko se ne ograde od politike DNS-a, u toj stranci na ovo danas bez komentara. Predsjednik te partije Nenad Nešić oglasio se saopštenjem za javnost u kome poručuje da pokušaj da se DNS još jednom podijeli neće proći. Smatra da bi Srpsku promijenili u bogato i demokratsko društvo mora se promijeniti odnos prema njoj i poručuje ugledajmo se na Srbiju. Predsjednik Aleksandar Vučić ulaže ogromnu energiju da izgradi nova prijateljstva i obnovi stara. Nažalost, godinama nismo imali priliku na šta pozvati rukovodstvo Srbije, sem na otvaranje objekata koje je Srbija nesebično pomogla. DNS je donio odluku da to promijeni. DNS će uspjeti u tome zato što samo mi na političkoj sceni imamo snagu da odbijemo sve pritiske da trgujemo interese ljudi ove zemlje za nekoliko političkih funkcija. Pokušaj da se DNS još jednom podijeli neće proći, kao što nisu prošli ni pokušaji da se uplaši. Dojuče smo bili dobri i pošteni, a danas najgori. Do juče patriote, a sutra ćete nas nazvati izdajnicima. Ova stara mantra podijeljena ove i one više ne prolazi. U međuvremenu gradski i opštinski odbori DNS-a biraju strane. Iako imaju rok do 21. oktobra, neki su se već izjasnili, poput onog u Palama, koji je podršku skratio SNSD-ovom i dao opozicionom kandidatu, ili onog u Banja Luci, koji je stao uz Igora Radojičića. A stranke i lideri, koji su se i sami bunili zbog smjene svojih kadrova, poput Socijalističke partije, nadaju se, bar prema riječima lidera SP-a Petra Đokića, da se neće desiti neke nove odluke slične onima koje je donio DNS.